يا أهل السنة الملتقى الجنة شبابها الأمة شريعة منصورة. Desla se ona zanimljiva rasprava između Ebu Hanife i Ebu Džafera Mensura, a to je da je Ebu Džafer Mensur zakleo se nekoliko puta Allahom da će Ebu Hanife biti kadija. Zakleo se njemu i rekao ti ćeš biti kadija, jel tako mi Allah, bit ćeš kadija. A onda njemu Ebu Hanife zakunio se Allahom da neće biti. I onda mu priđe njegov ministar od Ebu Džafera, halife, kaže Ebu Hanife, kaže, gdje ćeš tako ponašati se, zaklinje se halifa, ti njemu se protiviš na takav način. Pa kaže njemu Ebu Hanife, tom veziru, ministru, pa kaže, lakše je njemu, kaže, da plati kefaret za zakljetu nego meni, jer ima više, kaže, imetka nego ja. Tako da, da nema smetnje. Uglavnom, znači, odbio je, znači, pa je zbog toga bilo naređeno, odbio je da bude kadija i Ebu Džafer Mensuru, pa je bilo naređeno da bude zatvoren, da bude kažnjen, čak se spominje u nekim predanjima da je bio kažnjen time, da je bilo naređeno da ga odvedu da učestvuje, tad se gradio grad Bagdad. Osnivač grada Bagdada je bio Ebu Džafer Mensur, halifa Ebu Džafer Mensur, pa je i Ebu Hanife učestvovao u pravljenju određenih objekata u Bagdadu. Uglavnom, zbog tog odbijanja, prihvatanja kadiluka, Ebu Hanife bio zatvoren i umro je u zatvor. Ovo na stvari govori da je Ebu Hanife, kao i drugi imam, jer spominjat ćemo se svakog imama, da su bili, znači, iskušani, imali su mihen, odnosno određeni vid musibeta sa vlastima koji su dolazili, pazite, tada su bilo znači, islamski hilafet, muslimanska vlast, ali su doživjeli ono što su doživjeli od zatvora, od kažnjavanja, od bičevanja. Ne zato znači, što nisu bili dovoljno učeni, dovoljno mudri, dovoljno nesposobni, nego što su bili principijelni onome što su znali šta hoće da radi, šta mogu da radi za islam, za umet. Abdullah ibn Mubarak kaže, govoreći za ovo što se desilo Ebu Hanifi, kaže, spominje na jednom mjestu, jel kaže, te skoruna ređulen, uridat alihi dunja bi hada firiha fe ferra minha, kaže, sjećate li se čovjeka, misli na Ebu Hanifu, kaže, ponuđen mu bio, kaže, čitav dunjaluk, znači te funkcije koje su bile ponuđene, znači to su bile velike funkcije sa kojima mogao imati dunjaluk, dobar dunjalučki život, pa kaže on je pobjegao od toga iz bogobojaznosti, iz skromnosti.